Češka Republika svake godine izdvaja 2,5 miliona evra za razvojne projekte u Bosni i Hercegovini, a projekat čišćenja korita željeznice i njenih pritoka u opštini Trnovo finansirala je sa 10.000 maraka, naveo je ambasador Češke u Bosni i Hercegovini, istakavši da je sa načelnikom opštine Trnovo razgovarao o mogućnostima finansiranja i nekih drugih projekata. Posebno smo pričali o turizmu i razvoju nekih turističkih mogućnosti ovdje u opštine. I opet, jako je velika konkurencija, mi svaku godinu imamo neko otprilike 250 projekata, financiranjem ih 10. Tako da nije garantirano da se može uspjeti svaku godinu, ali sigurno to što smo radili ovdje, ovaj projekat, mi smo jako zadovoljni i nadamo se da bit će neke saradnje i mogućnosti da sarađujemo opet na narednim godinama. Načelnik opštine Trnovo Goran Vujičić naveo je više razvojnih projekata koje opština namjerava da kandiduje potencijalnim financijerima. To su projekti oko ovoga hotelskog kompleksa Zrak i mi ćemo nastojati, vidjet ćemo možda ono što smo mi planirali, kupalište koje mi sada projektujemo, i vidjet ćemo možda da kandidujemo ili neke slične projekte koji su u oblasti turizma, jer imamo dosta projekata koje je opština uradila na znači ovom sportsko-rekreacijalnom centru Treskavica i u Rajskom dolu gdje radimo sa italijanskom regijom Piemont, tako da mi imamo dosta projekata tu da kandidujemo, tu vidjeli bi možda je čak i neke ski staze koje bi bile otprilike za neku djecu manjeg uzrasta, znači do jedno 15 godina. Projekat Očistimo rijeke, koji je u Trnovu financirala Češka Republika, osim značaja za očuvanje životne sredine, doprinosi i jačanju svijesti građana da okolinu treba čuvati, ističe Anika Nenedić, vršilac dužnosti direktora turističke organizacije opštine Trnovo. I nadamo se da će svijest naroda malo se probuditi, tako da ne bi više bacali otpad. Češki ambasador u Bosni i Hercegovini u okviru posjete opštini Trnovo pogledao je i kratki promotivni film o turističkim potencijalima te opštine.